Bosansko-hercegovačke hadžije posjetile su džamiju Hazreti Aiše radijallahu anhu, koju još nazivaju i džamija Tenim. Džamija danas služi kao mikat za stanovnike Mekke koji žele obaviti umru i hadž. Također muslimani koji žele obaviti umru 2 puta na istom putovanju trebalo bi da krenu iz Harem i Šerifa i obnove ihram u džamiji Hazreti Aiše radijallahu anhu prije obavljanja druge umre. Ova džamija je dobila ime po ženi poslanika Muhammeda alejhiselam Hazreti Aiši, koja je obukla ihrame u njoj kako bi obavila umru tokom perioda hajza. Historija džamije Tenim najbolje pokazuje zašto je to mikat ili stanica za oblačenje ihrama. Nakon što je saznao da njegova supruga ima hajz, poslanik alejhiselam je dozvolio Hazreti Aiši da obuče ihrame na ovom mjestu kako bi mogla obaviti umru i dio hadžskih obreda. Džamija Tenim je udaljena oko 10 km od Bejtullaha, nalazi se na autoputu prema Medini. Najpogodnija je i najbliža lokacija za ulazak u stanje ihrama, koja se nalazi unutar granica harema, zaštićenog područja. Džamija Hazreti Aiše jedna je od važnijih destinacija za obilazak tokom posjete svetim mjestima zbog svoje prekrasne arhitekture i specifične historije. Džamiju ponekad nazivaju i Umranska džamija.